8. 8. 8. 2014. Idemo prema Dragaš. Peški, pa sve koja ćeš mići ovdje? Šerifova ćeš mići, tako? Kan... Pa ka? Pa ka Sevik? Liman zna, Liman? Liman! Pa Sevika ćeš mići ovdje? Šerifova. Eto. Evo ovdje Šerifova ćeš mići. Presušuje i ono. Ima, ima, ima. Kupica. Malo peške. Odeć. Odeć. Dosta sa autom.